U današnjem video radu analiziram da li novonabavljeni radar GM200 francuske kompanije Thales se koristi u protivvazduhoplovnoj odbrani Vojske Srbije. Naime, na završenom prikazu naoružanja i sposobnosti dela jedinica Vojske Srbije Zastava 2024 je bio prikazan i radar GM200 malog do srednjeg dometa, za kojeg je zamenik ministra odbrane zadužen za materijalne resurse Nenad Miloradović najavio da će se koristiti u sistemu PVO kao osmatračko-akvizicijski radar, odnosno kao gap filler u ovom sistemu, ali se to do danas nije obistinilo. U pitanju je taktički radar PVO za precizno otkrivanje ciljeva u vazduhu u rasponu od vrlo malih pa do velikih visina i na malim i srednjim udaljenostima, koji radi u S-frekventnom opsegu. Ovaj radarski sistem se sastoji od radarske kabine kontejnerskog tipa koja je montirana na kamion kompanije MAN, pogona točkova 8x8, mada francuski proizvođač ovog radara ga reklamira na domaćim kamionima kompanije Renault, ali se Vojska Srbije odlučila za kamione nemačkog proizvođača, verovatno iz razloga unifikacije logistike, odnosno održavanja. Takođe, radarski sistem sadrži antenski stub koji se hidrauličkim putem podiže i spušta na radarsku kabinu, agregata za napajanje strujom, koji je takođe montiran na kamionsku šasiju, pomoćne opreme, pa ceo sistem ima masu od 9 tona, što ga čini vrlo pokretljivim što po pitanju prohodnosti na terenu, tako i po pitanju njegovog transporta. Kao nišanski radar u sistemima PVO, GM200 se svakako neće koristiti jer za to nije ni namenjen, a ono što ima kao mogućnost je da ima angažovani i neangažovani način rada koji se razlikuju broju prebrisavanja radarskom antenom punog kruga u minuti, to jest da li je 20 obrtaja u minuti ili kod angažovanog rada 40 obrtaja u minuti. Vreme prebrisavanja punog kruga radarskog polja u angažovanom režimu rada GM200 iznosi svega 1,5 sekundu, čime se postiže preciznija detekcija i određivanje parametara cilja, daljina, visina i mesni ugao. Kada je u modu neangažovanog rada, daljina detekcije cilja u vazduhu je do 250 km, dok se kod angažovanog rada ova daljina smanjuje na 100 km. Sama radarska antena se sastoji od primopredajničkih modula koji su izrađeni na bazi galijum nitrida, koji omogućavaju veliku preciznost i pouzdanost u radu. Mogućnost merenja visine cilja u vazduhu je do 25 km, a elevacija radara je od 0 do 70 stepeni, dok je frekventni opseg rada od 2,9 do 3,3 GHz. Radarska antena je aktivno fazno polarisana sa aktivnim elektronskim skeniranjem i rotirajućim dijagramom zračenja. Frekventna agilnost radara GM200 omogućuje između ostalog i dobru otpornost na elektronske protivmere kojim dejstvuje protivnik u cilju ometanja njegovog rada. Ovaj radar pokriva ona mesta koji zbog reljefa se ne mogu pokrivati radarskim zracima većeg i moćnijeg osmatračko-akvizicijskog radara istog proizvođača GM400. GM200 radarski sistem ima sofisticiran sistem autodijagnostike koji samo otkriva i identifikuje eventualni kvar u sistemu radara. Ovaj radar ima takođe funkciju artiljerijskog radara, jer sa visokom rezolucijom detekcije može otkrivati male i brze ciljeve u vazduhu, poput artiljerijskih raketa i granata haubica i minobacača, što Vojska Srbije do sada skoro da nije imala takve radare, sem starijih sovjetskih artiljerijskih radara SNAR-10. CRAM režim rada GM200 podrazumeva izračunavanje mesta pada artiljerijske granate ili rakete, mesto lansiranja istih i automatsko uzbunjivanje korisnika na nadolazeću pretnju koji su umreženi sa ovim radarom. Umrežavanje radara GM200 se vrši putem optičkih kablova, što omogućava veliki i brz protok podataka na velike udaljenosti. Radar GM200 je pogodan za detekciju dronova i mini bespilotnih letelica kategorije 1, pa sve do kategorije 4, odnosno kategorije HALE, High Altitude Long Endurance,
što je kategorija više od kategorije bespilotne letelice CH-95, koja je najmoćnija bespilotna letelica u naoružanju Vojske Srbije. Takođe, pogodan je i za otkrivanje niskoletećih ciljeva poput krstarećih raketa i helikoptera. Zbog visokog stepena automatizacije celokupnog radarskog sistema, ovaj radarski sistem opslužuju samo 2 poslužioca, kao i kod modernizovanog radara Žirafa. Inače, zbog pomenute visoke automatizacije, ovaj radarski sistem ima i vrlo veliku borbenu žilavost, jer mu je za prevođenje iz marševskog u radni položaj potrebno samo 15 minuta. Takođe, u javnosti je poznato da je Vojska Srbije od francuskog proizvođača kompanije Thales kupila 22 radara za nadzor vazdušnog prostora na malim, srednjim i velikim dometima i visinama. Ono što se takođe zna je da su manji radari GS-40 namenjeni opremanju sistema trupne PVO, u čemu sam informisao javnost u svom video radu koji možete pogledati klikom na link u gornjem desnom uglu ekrana. Iako je bilo objavljeno u pojedinim srpskim medijima da su u poslu kupovine radara od kompanije Thales kupljeni radari tipa GM-60, to ipak nije tačno, već će se za misije osmatračko-akvizicijskih radara malog dometa kupiti radari iz Srbije i jedne prijateljske zemlje Bliskog istoka, koja je trenutno u sukobu sa svojim susedima. Što se tiče zemlje proizvođača ovih radarskih sistema, već više godina unazad se u javnosti Srbije spekuliše šta će se od vojnih sistema i naoružanja kupiti od nje za opremanje Vojske Srbije, jer ima izuzetno razvijenu vojnu industriju. Sve u svemu, Vojska Srbije je uvođenjem u naoružanje modernih osmatračko-akvizicijskih radara kompanije Thales više puta unapredila situacionu svest u svom vazdušnom prostoru, jer su do njihove nabavke jedini 3D radari bili američki AN/TPS-70, koji su dobrim delom oštećeni u NATO agresiji na Saveznu Republiku Jugoslaviju 1999. godine.